بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji znaju za njega, koji čuvaju namaz i od onih koji se sastaju da bi o njemu još više učili. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da je najbolji put ka džennetu put traženja znanja. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo evo da se družimo sa hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne bismo li oplemenili svoje biće, ne bismo li unijeli sreću u naše živote, jer znamo da nas je uzvišeni gospodar naučio da se srca smiruju spominjanjem njegovog imena. Ela bi zikri Allahi tatme innul kulub. Ja bih vas samo zamolio, prije nego što uđem u hadis, prije nego što nešto pokušamo korisno kazati, još jednom molim vas, ako ima i kako ima prostora, priđite maksimalno naprijed. Priđite jedni uz druge, dakle, klanjali smo, hvala Allahu, namaz je završen, priđite jedni uz druge. Sestre, koliko možete, oslobodite mjesta, evo još ovdje ima sestara koje stoje na stepencama i na vratima. Ja bih zamolio braću, samo ukoliko mogu pričite, vi napravite jedan saf, neka tu sestre, ako neka one sjednu, dakle, ovdje, ovaj zadnji saf, kako bi njima bilo malo komotnije. Ja molim gospodara da nas bliži naša srca kao što je zbližio naša tijela. I molim gospodara da nas počasti da na danu kada mnogima tjesno bude bilo, nama pokaže prostranstva dženneta svog. Da vas Allah pomogne i nagradi na ustrajnosti, da nas počasti ako bude da budemo od onih koje znanje, koje nastoje da uče, bude koristi, da bude ako bude nešto što će da nas oplemeni. Čuli smo na početku ajete koje naš Muhammed Efendi lijepo proučio i gdje Allah uzvišeni podsjeća, i kad sam čuo, odmah sam kazao, moram to sa vama podijeliti, jer nešto što je suštinski bitno, pogledajte danas vrijeme u kojem živimo, izazovi pred kojima se nalazimo. Ljudima najviše nedostaje, generalno kad vidite. Naravno, ima mnogo koji imaju problem sa materijalnim stvarima. Nemaju posla, nemaju imetka dovoljno da preživljava. Ima ljudi dosta koji imaju materijalna iskušenja. Ali kad pogledamo realno onako, dominantni su oni koji nemaju te probleme. Nije da ne može biti bolje, može biti bolje, može biti uređeniji. Ali suštinski problem kod većine ljudi je nesreća u grudima. Koliko vi znate ljudi koji ne fali im ništa materijalno, ali negativan čovjek. Nećeš da ga sretneš zato što znaš da će ti pokvariti tvoj dan. Koliko je negativan, koliko ima lošu energiju u sebi neku, nezadovoljstvo neko nosi. I zato u tom kontekstu najviše što ljudima danas nedostaju, bitne su materijalne vrijednosti. Ali im najviše nedostaje da budu voljeni, da budu cijenjeni, da budu poštovani, da budu paženi. To su stvari koje ljudima danas u vremenu individualizma. To je duh našeg vremena. Individualno, ja to mogu sam, ne treba meni niko. Pa ljudi sjede u svojim kućama. U kućama sjede i ne pričaju uživo, nego preko telefona pričaju. To je duh našeg vremena. Otuđili smo se jedni od drugih. I u takvom ambijentu najviše za čim ljudi žude jeste da bude voljen, da bude poštovan, da bude cijenjen. I Allah uzvišeni daje recept ovdje u Kur'anu Kerimu. Inna levine amenu wa amilu salihati se jeđalu lehumur rahmanu vuda. Oni koji budu vjerovali, dakle iman, to je najosjećaj u grudima koji je tvoja vodilja u životu. To je ono za što se bojiš da ne izgubiš, ne daj Bože. To je ono što te probudi ujutro na sabah. To je ono što ti ne da da ne pričaš sa bratom svojim. To je iman. To je ono što ti ne da kad ti mati ili otac kažu hajde sine, teško ti, nećeš im se suprostaviti. Jer imaš iman u srcu. Oni koji imaju iman, wa amilu salihat, i rade dobra djela.
Kaže Allah uzvišeni, on će učiniti, milostivi će učiniti da takvi budu voljeni. Kad vidiš da te ljudi vole, da te prihvataju, da žele biti u tvom društvu, to je znak ako Bog da si ispravno radio po pitanju imana i svojih dijela. Ali postaviš onda sve pitanje, da li mene moje kolege vole u svome društvu? Da li im nedostaje? Pa imate ljudi koji su tako teškog, lošeg ahlaka, da se njihove kolege, subhanallah, to je teško zakazati, ali mole Boga da bude bolestan da ne dođe. Koliki je tersi, koliko je težak insan. Oni koji vjeruju i koji dobra djela čini, rezultat toga mora biti da budu omiljeni, voljeni među onima koji su Allahu i Đelešanu iskreni robovi. Naravno, vodite računa ko vas voli. I onaj ko radi grijehe, i onaj ko je daleko od Allaha i ko Allahu na sređu ne pada, ima one koji ga voli. I zato vam postavljamo ovdje pitanje, kroz ove ajete, samo razmislite o tome. El mer u mea men ehab. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže, čovjek će biti sa onim koga voli. I sad ti samo sebe reci, koga ja volim, ko mene voli. I tebi će biti jasno u kojem društvu, u kom pravcu ti ideš da budeš na budućem svijetu. Inače, ljubav je nešto, braćo i sestre, što ne može da se naruči, ne može da se izmisli, ne može da se kupi. Ljubav je jedna od pet stvari koje Allah uzvišeni ispušta sa nebesa, koje direktno od Allaha uzvišenog dolazi. To je ova da budeš voljen, prihvaćen. Pa imate nakon toga smirenost, sekinet. Pa imate magfiret, oprost. Koliko puta vam se desilo u životu da ti je znaš da si pogriješio prema nekom. I ti si priznao svoju grešku. Ali neće ta osoba da ti oprosti. Ti znaš, evo, prema roditeljima, prema bračnim drugovima, prema kolegama, priznao si grešku, moliš Allah, ali neće da ti oprosti. Zašto? Jer magfiret, oprost od Allaha dolazi. Allah spusti, pa se smekša srce te osobe i kaže, ja sam ti halalio. Nedavno mi Ahbab jedan priča, subhanallah. Šta znači to kad ti roditelj bereke da, kaže, ja sam pokušavao, tražim posla ovdje, nikako u bračni posla ne mogu da nađem. I lađe, pa nikako nema, ne ide to. Problemi neki raznorazni. Ja vidim da je men tražit, nažalost, se lameta vani. Ali roditelji nisu za to nikako. I men čak vani prilike prolazi. Ja se kaže, čak svađam sa roditeljima, onako, na neki način, tražim izlaz, hoću da formiram porodicu, hoću dalje, ali mi teško. Dok u jednom trenutku, kaže, kad su roditelji vidjeli da ja ovdje nema mogućnosti, specifična jedna branša, nema mogućnosti da nađem posao, da mi se otvorila prilika van, samo kad su kazali i blagoslovili tu moju želju, taj moj nijet, odmah mi se sutradana faka otvorila. Zato, kaže, to mi je tako bilo, kaže, važno da dobijem blagoslov njihov, njihov oprost, njihov bereket. Zato, ljubav sam rekao, smirenost, da insan bude smirenih prsa, to ne može osim da ti Allah spusti. Nakon toga, kazao sam oprost, nakon toga ridvan, Allahu zadovoljstvo. I nafaka, naravno, nafaka dolazi sa nebesa i zato Allah u Kur'anu kaže وَفِسَّمَا إِرِزْقُكُمْ وَمَا تُوَعَدُونَ. Jačajmo ovaj osjećaj, braću i sestre. Kaže, uzvišeni, vaša je nafaka na nebesima. Nije rekao na zemlji da ti se ne bi bojao svog šefa, direktora, kolege, kad treba haram da uzmiš, kad te na haram neko tjera. Kod Allaha je moja nafaka. I zato kako gospodar odgaja insana preko Kur'ana, da mu niko od ljudi ne treba, osim njega, uzvišenog Allaha Đelešanu. I to je suštinska tendencija Kur'ana. Jeste da odgoji pojedinca koji je tako slobodan od ljudi, a tako vezan za Allaha, da od tog insana samo hajri korist u društvu ima. I na tom putu i na tom tragu se mi želimo sastajati ovdje, družiti ovdje. Oni koji vjeruju i dobra djela čini, Allah će milostivi učiniti da budu voljeni. Mi svi volimo Ebu Bekra radijallahu anhu, ili tako? Omera radijallahu anhu. Kad samo spomeneš Ebu Bekra, samo kad spomeneš Ebu Bekra, sad ćemo ga u hadisu spomenuti, Omer radijallahu anhu, kad spomeneš Salahudine Jubeo, Sultan Mehmed al-Fatih, kad spomeneš neke insane iz historije Islama, evo ne mora biti od ashaba, srce ti puno nešto, nešto ti posebno drago. A zbog čega je to tako? Nisi ga vidio nikad fizički, ali ga voliš. Zato što se duše još u ezelu prepoznale. Čovjek će biti sa onim koga voli. Ja vas zaista molim, razmišljajte koga volite i ko je taj ko vas voli. Srce kome date, to će čitav tvoj život da usmjeri i da okreni. Molim gospodara da nas pomogne na kobu, da na putu dobro i da nas sačuva naša srca od toga da ne skrenemo sa pravoga puta. Amin, arhamer rahmin. Da proučimo sada Dovul Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi bab ma yaqulu ba'da takbir.
poglavlje koje govori o tome šta se uči nakon što se kaže Allahu Ekber u namazu. Govorili smo o tome kako se pristupa namazu. Neke dijelove namaza smo obrađivali na način da smo govorili koja je pozicija ruku, koja je pozicija nogu i tako dalje. Nakon toga smo govorili o skrušenosti prošlo poglavlje. Sada govorimo o tome, poglavlje glasi šta se uči kad se izgovori tekbir. Rekli smo, ulazak u namaz jeste predaja Allahu Dželašanu. Predat se Allahu uzvišeno. I to je nešto što razlikuje iskrenog vjernika od licemira. Jer i licemir dolazi u džamiju. Subhanallah. Licemir dolazi u džamiju. Licemir je Allaha spomeni. I licemir Kur'an otvori pa uči. Allah to u Kur'anu govori. Ali razlika između vjernika i licemira ta što vjernik preda se Allahu u tom namazu. Preda se gospodaru u tom učenju Kur'ana i Kerima. I ovo poglavlje nam govori o tome šta se uči i izgovara kada krene da se obavlja namaz. Dva su hadisa vezana, pa ću ih zajedno pročitati, onda ćemo kogu da pojasniti. 743. hadis glasi: Hadethena Hafs ibn Umer, kale hadethena Šu'be, an Qatada, an Enes ibn Malik. Pričao nam je Hafs ibn Umer, njemu Šu'be, prenoseći od Qatade, a ovaj od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, enne nebije sallallahu alaihi ve sellem, wa eba Bekrin wa Umera radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem, Ebu Bekr i Omer, dakle Enes govori, Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, Ebu Bekr, Omer radijallahu anhuma, kanu jeftetihune salate bi, elhamdulillahi rabbil alemin. Počinjali su namaz sa riječima, elhamdulillahi rabbil alemin. Dakle, to je ono što vi kada stanete na namaz, da klanjate za nekim od naših imama, čujemo prvo kad kažemo Allahu Ekber, bude jedna kraća pauza i nakon toga čujemo Alhamdulillahi Rabbil Alamin. I ovdje nam hadis govori o tome kako je počinjao namaz poslanik sallallahu alaihi sallam. Sljedeći hadis jednu drugu dimenziju pojašnjava, pa ćemo zajedno da to pročitamo. Hadethena Musa ibn Ismail, kale hadethena Abdul Wahid ibn Ziyad. Pričao nam Musa ibn Ismail, koji je kazao da je njemu rekao Abdul Wahid ibn Ziyad, a ovome. Kale hadethena Umara ibn Qaqa, kale hadethena Ebu Zurate, kale hadethena Ebu Hurairete. Govorio mu je Umara ibn Qaqa, da je rekao, pričao mi Ebu Zurate, koji je kazao, govorio nam je Ebu Hurairete. Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi. Kale, kane Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem jeskutu bejne tekbiri u bejne l'kiraeti iskateten. I kaže sada Ebu Hurere, kada bi Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem donio tekbir i krenuo da klanja, kaže, on bi jedan određeni period, spominje se ovdje u hadisu, jedna riječ, kratko bi napravio pauzu. Sekete, jeskutu, biti miran, tišina, dakle, ne govoriti ništa. I onda je fekultu, pa je rekao Ebu Hurera radijallahu anhu, bi ebi wa ummi ja Rasulallah, iskatu ke bejne tekbiri wal qiraeti ma taqul. Subhan, kako su ashabi voljeli poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Ali ono što sam malo prije rekao, neće tebe niko voljeti ako ti ljudima isto to ne ponudiš. To ne ide tako. Znate, čovjek hoće da mu žena bude kraljica, a on nije kralj. Ne može tako, nije prirodno, Allah ne da. Hoće čovjek da ga ljudi poštuju, a on ih gazi omalovažava. I kako su voljeli, zašto su voljeli ovako Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Pa zato što je prije svega on njima pokazao ovu neverovatnu ljubav, emociju i pažnju. I kaže Ebu Hurere, Allahu poslaniče, oca i majku bi za tebe dao. Sjećam se kada je, naupada mi sada, kada je Ebu Bekr radijallahu anhu osvojenje Mekke je bilo, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Meku. I Mubarek veliki za Ebu Bekra, njegov babo, Ibn Ebi Kuhafe prima islam. Nakon godina i godina što je proveo daleko od upute. I sad mu čestitaju, Allah mu bareku, Ebu Bekr, babo primio islam, da ako bude, Allah bude zadovoljan sa tobom, sa babom, ako bude, to ima la ilaha illallah. Jer la ilaha illallah je naš pasoš na putu ka Allah. Ti možeš sav novac svijeta da poneseš na grancu, ali ako dokument nemaš, vratit će te. La ilaha illallah je taj dokument koji je najvažniji na dunjalku. I on se čuva, onaj kogod je od vas putovo zna, uvijek je pitanje, uglavnom to bude majka ili neka ženska osoba koja kaže, jesu dokumenti tu? Jesu dokumenti? Pa provjeravaš je li istekao možda dokument? To je obnavljanje imana. Pa odje zato na namaz, pa obnoviš svoj iman. Da ne istekne tvoj pasoš, tvoj duhovni pasoš. I kaže Ebu Bekr radijallahu anhu, čestite im, on kaže, hvala vam da vas Allah nagradi. Oni mu kažu, pa nisi nam nekako nešto posebno oduševljen, kao da ti, pa kaže, jesam, drago mi, alhamdulillah, kaže, ali moram vam reći nešto.
Kaže, drago mi što mi je babo primio islam, ali bi mi draže bilo da je Ebu Talib, Amidža Muhammeda a.s. izgovorio šehadet prije nego što je preselio. Jer bi to više obradovalo Muhammeda sallallahu a.s. Za tebe bi dao i oca i majku, kaže Ebu Hurire. Šta to učiš Allahu poslaniće kad kažeš Allahu Ekber, pa onda ne govoriš ništa. Onda šutiš nekoliko sekundi na namazu. Kale, ekulu, pa je rekao Muhammed sallallahu alaihi sallam, ja kažem, Allahume ba'id bejni wa bejne hatajaje. Allahu dalji mene, od mene svaku moguću grešku. Kema ba'adte bejne al mešiqi wal magribi. Kao što si udalje od istoka do zapada. Allahume neqini min al hataja kema yunaqa thawbul abjadu. Allah očisti me od grešaka, kao što se čisti bijela odjeća. Mine denesi, od nečistoći. Allahume ihsil hatajaje bil ma'i wa thalju wal bardi. Allahu, očisti mene od grešaka, od greha, čistom vodom, kišom i snijegom. I ovo je hadis koji završava ovdje. Prvi hadis koji sam pročitao, govori nam o tome kako je počinjao namaz Muhammed sallallahu alaihi sallam. A ovaj drugi nam govori hadis zašto je nekoliko sekundi i neko određeno vrijeme Muhammed alaihi sallam pauzu pravio. I zato ova dva hadisa idu u isto poglavlje. I u tom kontekstu hoću samo da spomenem, naravno, ono što mi učimo umjesto ove dove. Ovo je dova također koja se može proučiti, lijepa je za naučiti. Ali u drugom isto hadisu vjerodostojno preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio subhaneke allahumma bihamdike ve tebareke esmuke ve taala jaduke ve la ilaha gajruke. Dakle, i to je vjerodostojno preneseno od Muhameda alejhi selama i tu nema sporenja. Što se tiče izgovora bismile na samom početku namaza, kaže većina učenjaka da je to pokuđeno, da se bismila na glas uči. Ona se uči u sebi kad klanjate namaz. Ali kad neko predvodi džemat, ne uči bismilu na glas, po većini učenjaka je pokuđeno, osim što ima stav kod šafija, u šafijskom mezhebu. Tako da vas nekad ne zbuni to, ako možda nekad neki Arab pred vas dođe pa počne da vam predvodi namaz, pa čujete uči na glas bismilu, zato što oni dakle postupaju po mišljenju koje smatra da je bismila dio fatihe. Dakle, bismila je kao ajet fatihe i zato se uči na glas. I zato vidiš, zašto moraš učiti znanje? Da ne dođeš da neko kažeš, vidi ti, kažeš šta tu radiš, ne znaš ti to. Jedan je tako došao, jedan džemat, znate, uči po drugom kirajetu, kad neki, dakle čovjek po 10 kirajeta uči, znate, čovjek razumije se u tu struku i tu oblast, kad neki dedo nakon toga kaže, ma nije, kaže, ovako naš hođa učio. Dakle, zato što nema širok spektar i dijapazon znanja. U tom kontekstu ova hadis je vrlo jednostavan. Sa strane fika je poruka jasna, dakle, kad se krene učiti namaz, bismila se prouči u sebi, ko klanja naglas, ko predvodi, on naglas uči od Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Naravno, na dnevnim namazima se uči u sebi, nemojte da zaboravimo to, desilo se jedne prilike da jedan imam stao u mihrab i sad krenuo na podne namazu, uči naglas, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, i sjeti se podne, nemoj na podne naglas. A neki iza njega nije baš pratio situaciju, mislio je efendija se zbunio i kaže, maliki umidin, da mu šapne ovako. E to je ono, kad niko nije prisutan, znate. I zato je suština namaza, da uspostaviš konekciju sa Allahom pred kojim stojiš. Jer pazite, zašto smo kazali da je prva odlika ljudi, u Kur'anu opisan, kad eflehal mu'minun, uspjeće mu'mini. Prva odlika dženetlija mu'mina koja je alladhina hum fi salatihim khashi'un. Oni koji su namazima skrušeni, bogobojazni. Zbog čega je to odlika dženetlija? Pa ako pred Allaha insan stani i ne može da se koncentriše i da bude svjestan Allah, neće mu naopas gospodar kad izađe tamo, brata ne smije da uvrijedi. Neće mu naopas gospodar onda kad dođe u priliku haram da uzme. Neće mu naopas gospodar kad šeitan mu govori povisi glas, on ne može se kontrolisati. Kad stoji pred Allahom, ono Allahu ne misli. Kako da misli o Allahu kad izađe iz njegove kuće? I u tom kontekstu namaz je odgovorno sredstvo. Namaz je odgovorno sredstvo. Ovdje je interesantno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bismilu uči u sebi. To je da rekao sam mišljenje većine. Bismilu uči u sebi. Kao da nas kroz ovo Muhammed alejhi selam uči da je nijet, da je ta bismila nešto što se za svoju intimu čuva. Nešto što ostaje za tebe. Nešto što je tvoje samo. Što ne dijeliš sa drugima. To je važno, braćo i sestre. Jedan insan u arapskom svijetu napravio neku džamiju i sada mu dolazi... Ta čovjek je bio bogati trgovac. I kako je napravio džamiju, nije htio da se zna da je on to uradio. I
počne priča da je džamiju napravio taj, taj, tamo neki mutevelija koji je izmetio državu, niko više ne spominje ovoga Vakifa. Svi ga zaboravili. I sad dođu prijatelji od ovoga bogatog trgovca i kažu, slušaj hađija, niko više ne priča da si ti napravio tu džamiju, niko to ne zna više. Niko te ne spominje. Daj da mi to razglasimo na internetu, na Facebooku, u novinama, u medijima, da. Ne, ne, nipošto. Nemoj da bi to slučajno radili. Pa kažu, što to? Jer zato što onaj, radi koga sam napravio džamiju, zna da sam je ja napravio. Zato što Allah, radi koga sam to uradio, zna ko je to uradio. Ako ću ja radi ljudi to uraditi, pa bolje da nisam onda. Jer ljudi kad dođu pred gospodara, svi će nemoćni da budu. Ljudi kada dođu u kabur svoj, više niko od insana ne može da mu pomogne. Samo što ostaje veza sa Allahom uzvišenim. I zato ulaziš u namaz, bismil učiš u sebi. Klanjao kao imam, dnevni noćni namaz, bismil ostaje u tebi. Učiš je u sebi. Da te kroz to gospodar uči, razvijaj taj svoj iskreni nijet. I navikavajmo se zaista, braćo i sestre, da nam bismila bude česta, česta navika, da nam bude svakodnevnica. I kad imate dilemu, je li ovo dobro da uradim ili nije dobro? Vrlo jednostavno mjerilo. Ako je srce iskreno, ono prije čega ne možeš proučiti bismillahirrahmanirrahim, bolje da to ostaviš. Kaže, mogu li ja, kaže, ovo, mogu li rad, mogu li ovo, mogu li ono. Možeš li bismilu prije toga proučiti? Ako možeš uraditi, ali ako ne možeš, ali iskreno srce pristupiš, bolje ti je da ostaviš to. Ima Šaravi, spominje u jednoj predaji da će doći čovjek na sudnji dan sa svim svojim grijesima, ali koji je izgovarao često bismillahirrahmanirrahim, doći na sudnji dan pred Allaha i samo će vidjeti da su mu svi grijesi iz knjige loših djela izbrisani i da su pretvoreni u dobra djela. I onda će pitati, gospodar moj, pa ja znam koliko sam imao nedostataka, ja znam za svoje grijehe, znam za svoje slabosti, gdje su moji grijesi? Zašto ja to ne vidim u knjizi svojih loših djela? Šta se desilo sa mojim knjigama djela? Onda će mu uzvišeni gospodar kazati, o robe moj, ti si me često dozivao imenima, bismillahirrahmanirrahim, milostivi i samilosni. Pa ja nisam mogao prema tebi nikako drugačije postupiti nego shodno tim imenima, milostivi i samilosni. I zato ulaziš u namaz, ne izgovaraš na glas bismilu, ali počneš elhamdulillahi rabbil alamin. Zašto je na početku namaza elhamdulillahi rabbil alamin? Zašto je to na početku Kur'ana? Vjerujte, braću i sestre, rekao sam na početku halki. Nikada nije problem u tome šta čovjek nema. Nikada to nije problem. Uvijek je problem u tome što ne vidi šta ima. To je suština čitave priče. Sretni i nesretni, uspješni i neuspješni, zadovoljni i nezadovoljni. Brakovi koji imaju bereketa, koji nemaju bereketa. Biznis koji ima uspjeha, biznis koji nema uspjeha. Suština priče nije problem u tome šta insan nema, nego što ne vidi šta ima. I kad to shvatiš, onda ti bude jasno, stajem na namaz i kažem, nakon bismile, nakon nijeta kojeg sam čistio, nakon ove dove koje je Rasulullah učio ovdje, poput subhaneke, kao ove dove ovdje gdje moli Allah da oprosti mu greške, da ga udalje od grijeha, gdje se poniziš pred uzvišenim gospodarem, onda prvo što izgovoriš jeste, alhamdulillahi rabbil alemin. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. Šta znači biti zahvalan Allahu uzvišenom? Puta mi otklanjamo taj namaz, ne razmišljajući uopšte o tome, kako taj namaz treba na nas da djeluje, subhanallah. Kažu neki učenjaci da je dobro djelo je ono djelo koje ostavlja trag na insanu. Dobro djelo je ono djelo koje ostavlja trag na insanu. Pa ako ga uradiš u samoći, ostavilo je traga na tebe. Ako ga uradiš prema nekom drugom, djelova je na drugog insana. To je dobro djelo, kažu. Elhamdulillahi rabbil alamin. Inače, zahvalnost i zahvala ima tri aspekta, tri dimenzije. Prva stvar je da iznutra dođe. Da ti srcem svojim priznaješ Allahove blagodati. Koliko imate ljudi koji su na jeziku, alhamdulillah, ali u srcu se ljuti na Allah. To je znak da ima posla da radi na sebi nešto. Prvi stepen, da bi insan postao abden šekura, zahvalni Allahu. Prvi stepen jeste u srcu da insan bude, da bude svjestan ti blagodati koje ima. Kad je Ibrahim ibn Edhem naišao pored čovjeka koji je sjedio onako na putu, bez ruku, bez nogu, gubav sav, siromašan, onda živi na putu, slijep čovjek u Bagdadu. Bivalo je takvih slučajeva i sad čuje ga kako izgovara hvala Allahu na neizmjernim blagodatima i na njegovom obilnom davanju. Sad ga pita Ibrahim ibn Edhem, halali, ruke, noge, ne vidiš, rođen sam tako. Pa od čega živiš? Živim ovdje. Pa ko te hrani? Allah im preko ljudi na faku pošalje. Pa kaže, gdje su ti tu te blagodati? Kakve blagodati, mislim? O kakvom davanju pričaš? Nemaš ruku, nemaš nogu, živiš na ulici, ljudi te hrani.
Kakvi blagodat me, pasite, ovo je ta spoznaja, braćo i sestre. Kaže ta insa nakon toga, zar kaže, nije dovoljno što mi je ostalo srce koje je zahvalno i jezik koji može Allaha da spominje. Zar nije dovoljno što mi je ostalo srce koje je zahvalno i jezik koji Allaha spominje? Jer insana koji nema zahvalno srce i koji ulazi u namaz, ali ne zna alhamdulillah rabbil alamin, da mu istok dadneš, kaže, de mi zapad. Dadneš mu zapad, de mi sunce. On nema kraja. Zato što nije spoznao, elhamdulillah, rabbil alamin. Radi ti, privređuj, napreduj, bori se. Ali ono u čemu si trenutno, budi zadovoljan sa ti. Budi zahvalan svome stvoritelju. I zato na početku dolazi ova, elhamdulillah, rabbil alamin. Dakle, prva stvar, u srcu da insan to spozna. Druga stvar, zahvalnost. Kako bi zahvalan Allahu rob? Zahvalnost, u emma bi ni'meti rabbike fe hadith. Ovo je važno, braćo i sestre, da vam kažem. Učenjaci kažu, prvi korak da bi bio zahvalni Allahu rob, jeste da insan u srcu osjeća stid prema Allahu, da osjeća tu zahvalnost. Kao što kaže jedan insan kad je došao pred džamiju i kaže sada, jel hoće da počne da klanja redovno, izjedaju ga grijesi iznutra. I hoće da klanja redovno, kaže, pita jednog ahbaba, kaže, jel zna gospodar za ono što sam ja ranije radio? Kaže, Allah dželešanu sve zna, ali Allah mnogo i prašta. Kaže, mene je stid gospodara da uđem u njegovu kuću. Naravno, to neće te to udaljiti od toga, ali to je osjećaj koje govori. Da se stidiš Allaha. Da danas djeca se roditelja ne stide. Učenici, nastavnika. Dakle, ako se ne može čovjek stiditi onoga što vidi, znam se, onaj insan koji se ne stidi onoga što vidi, ako se ljudi ne stidiš, kako ćeš se Allaha stiditi? Prvi korak da bi se Allaha stidio je da imaš stid u pojavnom, vidljivom svijetu. Pa da te stidi da te neko u grijehu vidi. Pa da te stidi da te neko vidi da ružnu riječ govoriš. Da te stidi toga. I zato insan, dakle, da bio zahvalan Allahu rob, mora se iskreno u srcu stiditi koliko mi Allah blagodati dao. A onda druga stvar, da govoriš o Allahovim blagodatima. Šta znači govoriti o Allahovim blagodatima? Slikati se na Facebooku, jel? Objaviti gdje si, šta si, šta radiš, šta imaš ispred sebe na svojoj sofri. Šta voziš, šta si obišao, šta si kupio. Jel to govoriti o Allahovim blagodatima? Allaha mi dragog, to nije. I onda dođu date braća i sestre, kažu, ima ajet. Govori o Allahovim blagodatima. Naravno da ćeš govoriti o Allahovim blagodatima tamo gdje treba. Znate šta znači po definiciji govoriti o Allahovim blagodatima? Ako si imućan, govori o blagodati metka tako što ćeš da ga dijeliš. Ako ti Allah znanje dao, govori o blagodati znanja tako što ga dijeliš. Ako ti Allah ugled dao, poziciju, onda govori o toj blagodati na način da hizmetiš svojoj zajednici, da služiš ljudima, da pomažeš, olakšavaš. Allah ti zdravlje dao, da tu blagodat koristiš u pokornosti Allahu. I zato govoriti, da bi bio iskren i zahvalan Allahu rob, moraš prvo da osjetiš stid prema Allahu u srcu svome, onda da govoriš o tim blagodatima i treće, najvažnije, da te blagodati koristiš, upotrebljavaš u Allahu zadovoljstvu. Koliko imate mladića koji odu i hvala Allahu, uspješan, jak, sposoban, i kaže hvala Allahu, znate, i onda ne ode u džamiju. Ti ćeš se Allahu zahvaliti na mišićima kad odeš na jaciju, kad odeš na sababu. Tako se Allahu zahvaljuje. Ili kada neko kaže hvala Allahu, ima veliku platu, ti trebaš to reći, ali ćeš se zahvaliti na tome tako što ćeš udjeliti nekome. To je alhamdulillah rabbil alamin. I zato vas molim, braću i sestre, kad uđeš u namaz, evo samo uzmi zadatak sad, da razmišljaš o alhamdulillah rabbil alamin. O alhamdulillah, dovoljno ti je to, da o tome samo insan misli, na namazu svome, koliko imaš u odnosu na to koliko se žališ, bilo bi te stid gospodara. Jer gledajte, draga braćo, poštovane sestre, Adem a.s., naš praotac je istjeran iz dženneta, mi to znamo, Allah mu je rekao, izađi ti i tvoja hanuma iz dženneta, to je Allahova mudrost. Znate koja je mudrost toga da je naš otac Adem a.s. istjeran iz dženneta? Subhan, kako Allah velik, kako Allah milosti. Pa mudrost je u tome da njegovi potomci žude da se vrate svojoj kući. La ilaha illallah. Da ti žudiš, da ti u jednom trenutku kažeš, a šta će mi ovaj dunjaluk, zar je ovo moja krajnja kuća? Zar zbog prolaznog da živi? Zar zbog prolaznog da se sikiram? Zar zbog prolaznog da se svađam s ljudima? I onda ti žudiš vječno na kući. Znaš da si stvoren za nešto veće, uzvišenije. To je mudro zašto Allah uzvišeni istero Adem alejhi selama i dženneta. Ali gledajte, zbog jednog prekršaja ga Allah dželešanu istero, jel tako? Koji je to bio prekršaj? Da ne kažem grih, evo prekršaj je to bio. Wala taqrabu hadhihi šeđara. Ne približavaj se ovome stablu. I prekršio tu naredbu, odnosno tu zabranu, i nakon toga Allah ga je kaznio. Gledajte, braću, gdje razmišljajte malo o ovome.
zbog čega mi ne možemo da, zbog čega smo mi možda istjerani iz dunjaličkog dženneta. Ova insan malo prije kojeg sam spominjao, bez ruku, bez nogu, i ljudi koji su u iskušenjima, on iskreno kaže, imam zahvalno srce i jezik koji Allah spominje. Ne daj Bože da nas Allah iskuša sa nečim golemim. Zbog čega, braću i sestre, mi imamo situaciju da ne osjetimo taj dunjalički džennet. Znate šta je džennet na dunjalku? Da prepustiš Allahu svoje poslove. I da si zadovoljan sa Allahom. Da si zadovoljan. Zbog čega? Pa zato što smo mi možda neko Adem, ali i selam, jednu naredbu prekršili. Ne jedan grijeh uradili, nego možda na stotine, na hiljade grijeha. I to nam samo to nam je samo naručba grijeha, brige, tuge i da nemaš, da si istjerao iz svojih grudi taj džennet koji hoćeš da imaš ovdje. I zašto imate ljude koji iskušenjima budu? U iskušenjima ljudi, golemim iskušenjima, u velikim iskušenjima. Ali kad ga vidiš, sretan i nasmijan i zadovoljan sam. Insan bez djeteta ostao, bez bračnog druga ostao, bez imetka, bez zdravlja. Kad ga vidiš i kad on kaže alhamdulillah, to nije samo na jeziku, ti vidi, tebe je stid njegovog imana. Znate za takve ljude. Upoznavali smo ih. Nisu česti, ali ima ih, hvala Allah. A dođeš ti, malo kucneš auto, zagrebeš auto, poludi do te mjere da će, ko da će izvjere izaći. Izgubimo njegov tim, ne može sve da dođe čovjek. Malo se udari u ruku, u nogu, misli da mu Allah zlo želi. I zato imate s jedne strane nekoga koji je mnogo u iskušenjima, a zadovoljan. A imate nekoga malo iskušenja, nije zadovoljan. Sve, šta je suština? Ovaj prvi je istirao dženneti svojih grudi zato što je kršio Allahove naredbe. Zato što nije ispunjavao Allahove naredbe. Kršio Allahove zabrane. I zato, draga braćo i poštovani sestre, kroz ove hadise, kroz ovo sve što smo kazali, ja bih vas zaista zamolio, kad uđeš u namaz, Allahu Ekber, i proučiš Subhanek, ili proučiš ovu dovu, lijepo je naučiti ovu dovu iz Buharine zbirke, to je vjerodostojan sunnet, i Subhanek je ova dova ovdje, moliš Allaha da ti prašta grijehe tvoje, da se stidiš gospodara svoga. Vjerujte, uzvišeni gospodar voli srca koja su slomljena pred njim. Allah voli i želi srca koja su slomljena pred njim. Kad dođemo na sudnji dan i kad bude svak od nas direktno sa Allahom razgovarao, bez posrednika, i Allah će upitati svakog od nas, sjećaš li se, robe moj, kad si tog i tog dana na tom i tom mjestu radio to i to? Onaj koji je vjernik, koji je klanio namaz, koji je čuo alhamdulillah rabbil alemin, kazat će gospodaru, slomljen, pognute glave, sjećam se Allahu, priznajem, jesam, uradio sam to. I onda će mu Allah kazati, robe moj, pokrio sam ti taj grijeh na dunjalku, a danas ću ti ga oprostiti. E da bi ti Allah to kazao sutra, ti to moraš ovdje sad da kažeš. Da priznaš to pred Allahom. I zato Resulullah počinje namaz učenjem dove da ga Allah od grijeha, od grešaka udalji. Jer smisao namaza je da se poniziš pred Allahom. I kad se poniziš pred Allahom sa onom prvom dovom, onda kažeš Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Učenjaci kažu da samo to što mi možemo da kažemo hvala Allahu, i to zaslužuje hvalu. Jer te gospodar odabrao od milijardi robova njegovi da njega spominješ. Gospodar te odabrao. I zato kada je Musa a.s. kazao, gospodar moj, kako da ti ja budem zahvalan, kako da ti se zahvalim, evo. Nakon svega što smo kazali, nakon ove blagodati vjeri, nakon blagodati brata i sestre u islamu, nakon blagodati namaza, nakon blagodati svega onoga što volimo i što Allah uzvišeni voli. Tebe gospodar odabrao, počastio te. To što smo mi ovdje nije naša pamet, braćo i sestre. To je Allahova milost prema nama. Njegova dobrota prema nama. Kaže Musa Allahu, kako da se zahvalim? Kaže njemu uzvišeni gospodar, ja Musa, es šukru ma'rifetul ajzi ani šukr. O Musa, zahvalnost je kad spoznaš da mi se ne može zahvaliti. I onda te bude stid one sitnice, one praške dobra koja ti dođe. Više cijeniš to i više gledaš kako je to golemo. Nego neki dunjalčar koji sa dunjalkom nije zadovoljan. Jer ti si spoznao od koga to dolazi. Ja molim gospodare da nas na tom putu ako Bog da pomogne, da ako Bog da nas učini da budemo od onih s kojima on zadovoljan. Počinite svoje namaze sa razmišljanjem o svojim grijesima i sa zahvalnošću Allahu. To je namaz koji mijenja pojedinca, a takav pojedinac mijenja ovo društvo. Molim Allah da nas na tom putu ako Bog da pomogne. Prije dove samo jedno obavještenje, ako Bog da naše sestre organizira jedno lijepo predavanje, druženje za hanume, za sestre, u subotu sa jacije namaza, jel tako? Dakle, subota sa jacije namaza, buru dođite ovdje, lijepa je tema, interesantno predavanje, tako i više informacije imate na našoj stranci, dođite da se družimo ako boda u izvišenog gospodara. Euzubillahimine šeitanirađim, bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedinu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim imenom tvojim molimo da la ilaha illallah ostane u srcima našim. Gospodar, daj da sa dunjalka odemo svedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da živimo od dunjalka, da nikome i ničem osim tebi ne robujemo. Allahu, počasti nas da čuvamo naš namaz. Allahu, onaj ko nije redovan na namazu, ti mu snage podari da redovan na namazu budi. Gospodar, onaj ko redovno klanja timu podari snage da se odgaje, da bolji postaje. Gospodar, počasti nas da dočekamo mubarek mjesec Ramazan. Allah, daj nam bereket u Ređebu, Šabanu i daj da dočekamo Ramazan. Allah, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Allah, daj da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Allah, podari nam snage da oprostimo onima koji su nas uvrijedili. Allah, daj da budemo dobročinitelji prema roditeljima našim. Gospodar, počasti nas da budemo dobročinitelji prema bračnim drugovima našim. Allah, počasti nas i omladinu naše generacije da se vrati islam na najljepši način. Gospodar, počasti nas i umet islama da budemo od onih koji će vratiti ponos umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj kući i našoj zajednici. Gospodar naš, počasti nas da budemo od onih kojima ćeš biti zadovoljan sudnjemu danu. Gospodar, neka dunjaluk ne bude naša najveća briga. Allahu, daj nam dunjaluk u rukama našima, neka ne bude u srcima našim. Gospodar, neka Kur'an bude ono što će tugu i srca da odagna. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim, pomozi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ujedini srca muslimana širom svijeta, gospodaru naš. Gospodar naš, onaj ko ima neku bolest, timu izlazi iz te bolesti pokaži. Onaj ko ima neku tugu, gospodar, timu tugu njegovu razgali. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi, gospodar, ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko traži hajili bračnog druga, ti mu pomozi da se na tom putu ako voda s bereketom nađu. Gospodar, počasti našu omladinu da im grijesi budu daleko, a da im dobra djela budu blizu. Gospodaru, počasti nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu naš, budi zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjemu danu. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. الحمد لله رب العالمين الفاتح